Alma je bio jedan od svećenika kralja Noe, no kada je molio da se Abinadiju poštedi život, izbačen je i kralj Noa je poslao svoje sluge da ga ubiju. Pokajavši se, Alma je počeo podučavati one koji su došli do voda Mormonovih kako bi ga čuli. Zaključio je da je krštenje najprirodniji idući korak za ljude koji su ga slušali, jer oni žele pristupiti u ovčinjak Božji i zvati se njegovim narodom. Voljni su ponijeti bremena jedan drugome da bi im bila laka. Voljni su plakati s onima koji plaču i tješiti one kojima je utjeha potrebna, te su spremni stati kao svjedoci Božji u svako doba, u svemu i na svakom mjestu. Alma je prvo krstio Helama uronuši ga u vodu. Potom je krstio i druge. Novokrštene obraćenike organiziraju u crkvu sa svećenicima kojima je zapovjeđeno da rade za vlastito uzdržavanje. Kada je kralj Noa saznao da Alma podučava na vodama Mormonovim, poslao je svoju vojsku da ga uništi. No Alma i njegov narod bili su upozoreni, te su pobjegli u divljinu, tako izbjegavši ropstvo. Nakon što je Alma pobjegao, preostali narod sve se više ljutio na kralja Novu. Gideon se borio s njim, te je Noa pobjegao u sigurnost kule. S vrha kule Noa je ugledao vojsku Lamanaca kako nadolazi, te je to iskoristio kao izgovor da bude pošteđen. Rekao je da želi odvesti narod u sigurnost. Naredio je ljudima da bježe, no kada su ih Lamanci sustigli, muškarcima je naredio da ostave svoje obitelji. Neki su ostali sa obiteljima. Spasile su ih njihove kćeri koje su se zauzele za njih kod Lamanaca. Odvedeni su nazad u zemlju Nefijevu gdje su postali robovi. Noin sin Limhi postao je njihov vođa. U međuvremenu su neki muškarci koji su otišli s kraljem Noom bili toliko uznemireni zbog napuštanja svojih obitelji da su kralja ubili spalivši ga. Noin i opaki svećenici su pobjegli. Tada su se ti muškarci vratili svojim obiteljima u zemlju Nefijevu. Oko 2 godine kasnije Noin i opaki svećenici oteli su grupu lamanskih žena. Lamanci su za nestanak svojih kćeri okrivili Limhijeve ljude te su ih napali. Limhi ih je vidio pri dolasku te je uspio zaustaviti prvi napad i objasniti lamanskom kralju da su opaki svećenici pravi krivci. Lamanski je kralj tada stao pred Lamance i zauzeo se da ne pobiju Limhijev narod. Iako su im poštedjeli živote, Lamanci su ih porobili i prisilili na rad. Tri puta Limhijev narod pokušao izboriti svoju slobodu sukobivši se s Lamancima. Svaki puta samo su izgubili još ljudi. Tada ih je pronašao Amon, te se Limhijev narod preobratio i počeo služiti Boga. Limhijev je narod svu svoju energiju iskoristio na planiranje načina da pobjegnu i vrate se u Zarahemlu. Na kraju je Gideon osmislio uspješan plan. Gideon bi lamanskim čuvarima poklonio vina. Oni bi se toliko opili da bi se srušili, a to bi ljudima omogućilo da pobjegnu. Kada su se čuvari opili i onesvijestili, Limhijev je narod pobjegao tajnim prolazom, te se uspio vratiti u Zarahemlu. Kada su se čuvari probudili, pošli su u potjeru za njima, ali nisu ih pronašli. No u potjeri su Lamanci naišli na Amulona i druge opake svećenike. Lamanske su žene preklinjale da ih spase. Potom su zajedno pronašli Almu i njegov narod, a Amulon je proglašen vladarem nad njima. Bog ih je spasio tako što je nad Lamance nadvio duboki san, pa je Alma sa svojim narodom otišao i konačno stigao do Zarahemle.